Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je danas posle sastanka sa predsednikom vlade Bavarske Markusom Zederom da je za Srbiju veoma važna saradnja sa Bavarskom i istakao da bavarske kompanije u našoj zemlji zapošljavaju 25.000 ljudi. Vučić je naglasio da je od gosta iz te nemačke pokrajine mogao puno da nauči, pošto je reč o jednom od najvažnijih i najuspešnijih političara današnje Evrope. Predložio je 7 važnih stvari u kojima mogu da sarađuju. Zeder je izjavio, želimo Srbiju u Evropskoj uniji, važno da bude jak i dobar partner. Predsedniku vlade Bavarske uručen je i Orden Republike Srbije na lenti. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova su na 40. sednici u aktualnom sazivu dali saglasnost Upravnom odboru Narodne biblioteke Dositej Obradović za raspisivanje konkursa za izbor direktora s obzirom na to da ističe mandat sadašnje direktorke koja je u statusu vršioca dužnosti. Također je većinom glasova imenovan i novi Upravni odbor Preškolske ustanove Poletarac za naredne 4 godine i usvojena informacija o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti javnih preduzeća u 2023. godini. Zeleno svetlo je dobilo i rešenje o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu parcele za potrebe produžetka Krajiške ulice u Stare Pazovi, izveštaj o radu opštinskog veća, izmena člana opštinske izborne komisije, početno likvidacioni izveštaj opštinske stambene agencije koja je u postupku likvidacije i program podrške poljoprivredi i politike ruralnog razvoja koje je sačinilo Odeljenje za poljoprivredu. Za pomoć poljoprivrednicima na teritoriji opštine Stara Pazova pri nabavci opreme iz lokalnog budžeta je opredeljeno 15 miliona dinara, što je za 5 miliona više nego lane. Sednicom kojoj je prisustvovalo 42 od 53 odbornika, predsedavala je predsednica Skupštine opštine Nataša Eror, a ovog puta nije bilo odborničkih pitanja i odgovora. Preškolska ustanova Poletarac raspisala je konkurs za upis dece u preškolsku ustanovu za ovu i sledeću godinu. Isti je počeo danas i traje narednih 29 dana. Prijave na konkurs sa potrebnom dokumentacijom podnose se elektronskim putem preko portala e-uprava, a sve neophodne informacije o načinu podnošenja prijave putem e-uprave mogu se pronaći na sajtu www.poletarac.co.rs u odeljku e-upis. U narednih 7 dana litar evrodizela za maloprodaju koštaće 199 dinara, dok će cena bezolovnog benzina biti 185 dinara po litru. U odnosu na cene prethodne nedelje, dizel je pojeftinio za 3 dinara, dok je cena benzina ostala nepromenjena. Akcija dobrovoljnog davanja krvi biće održana u nedelju 17. marta od 8 do 13 časova u Novopazovačkoj osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova pozivaju sugrađane na ovaj humani čin koji traje oko 7 minuta i nije bolan. Umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički nastupio je sinoć u Stare Pazovi u pozorišnoj sali. Na balu u Stare Pazovi muzički je spektakl na kom su se izvodile muzičke lepote i žanrovi valcera, uvertira, marševa i dueta u delima čuvenih velikana i kompozitora svetske muzičke istorije. Koncert je ukrasila i operska solistkinja Zorica Belić iz Novog Sada, kao i Željko Andrić, bariton i direktor opere pri Novom Sadu, koji su se publici predstavili i kroz nekoliko ljubavnih dueta baritona i soprana. Koncert je vodio maestro Dejan Savić. Koncert je organizovala opština Stara Pazova i Centar za kulturu. U čitaonici biblioteke u Novoj Pazovi sinoć je održano književno veče. Publici se sa svojih 7 romana predstavio Nedad Milkić, diplomirani pravnik iz Malog Zvornika. Književno veče otvorila je pevačka grupa Kud Ćirilo i Metodije sa Busija himnom Krajine, dok su o romanima govorili pisac Bora Kosanović, Jovana Lazović i sam autor, a moderator večeri bila je Ljiljana Sekimić. Ljubitelje klasične muzike sutra uveč u Staroj Pazovi očekuje koncert klasične muzike na kome će nastupiti kvartet 4 i po kontrabasa. Pored različitih originalnih kompozicija, ali i aranžmana za ovaj sastav, kvartet kontrabasa redovno izvodi savremena dela srpskih kompozitora koji su upravo napisali svoje nova dela inspirisani ovim kvartetom. Koncert u Staroj Pazovi jedan je u nizu koncerata u okviru martovske turneje u Beogradu, Banja Luci, Mostar, u Sarajevu, Novom Sadu. Program počinje u 19 časova, a ulaz je besplatan.
stigli smo i do sporta. U okviru 21. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije odbojkašice Jedinstva i Omladinca odmerit će snagu u hali Jedinstva u Staroj Pazovi. Derbi dva opštinska kluba počinje sutra u 19 časova. Jedinstvo je lider na tabeli dok je Omladinac na 8. mestu. U okviru 17. kola Superlige Srbije Kuglaši Jadrana sutra u 16 časova dočekuje ekipu Vojvodine iz Novog Sada, a ovo je inače i poslednja utakmica koja će se igrati u Golubincima u ovoj sezoni. Jadran je trenutno četvrti na tabeli, a Vojvodina je druga. U okviru 18. kola Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo sutra dočekuje OFK Kikindu, Podunavac gostuje u Bečeju, a Omladinac će u nedelju dočekati Dinamo 1945 iz Pančeva. U okviru 18. kola Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički iz Nove Pazove će sutra igrati sa Jedinstvom iz Rumenke, a u nedelju će se u Starim Banovcima odigrati opštinski derbi kada će Dunav dočekati Jadran. U okviru 18. kola Sremske lige Srema će u nedelju igrati u Ogaru protiv Šumara. Utakmica Omladinca počinje u 11 časova, dok se ostale utakmice igraju u 15. U okviru 11. kola Prve lige Srbije Prave dame gostuju u Zemunu, gde će igrati protiv ekipe Milutinca. Utakmica počinje oko 14 časova. Sutra na oblačenje sa severozapada. U drugom delu dana povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima koji ponegde mogu biti praćeni i grmljavinom. Na istoku Srbije umereno oblačno i suvo. Najniža temperatura od 1 do 8, a najviše od 15 do 19 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend vam želimo.